Vidite, Ustav Republike Srbije, član 23 do 25, garantuje ljudsko dostojanstvo kao neprikosnoveno, kao i fizički i psihički integritet građana i niko ne može biti podvrgnut medicinskom tretmanu bez svog slobodno datog pristanka. Dakle, Ustav je najviši akt Republike Srbije koji apsolutno zahteva pristanak svakog pojedinca na bilo koju intervenciju. Onda imamo Zakon o pravima pacijenata koji reguliše da pacijent mora dati pristanak za medicinsku intervenciju. Jer ovo jeste invazivna metoda, kako je doktorka Jovana objasnila, zato što se probija koža i daje se injekcijom i jeste predstavlja medicinsku intervenciju i to je te takozvane vakcine, odnosno suštinski veštačka imunizaciona sredstva su registrovana po zakonima po kojima se registruju i lekovi.